Muhađerski džemat u Potpeću sačinjavaju džematlije prognanici iz Zvornika, Srebrenice i Bratunca, koji su dugi niz godina molitvu obavljali u svojim kućama. Voljom i trudom džematlija, ali i brojnih donatora i dijaspore, u mjestu Potpeć izgrađena je podkupolna džamija. Uprkos nepovoljnim vremenskim uvjetima, 17. jula 2016. godine svečano je otvorena novoizgrađena džamija u džematu Potpeć, a nekoliko hiljada vjernika iz Bosne i Hercegovine, ali i inostranstva, prisustvovalo je svečanom otvorenju. Džamija od svog otvorenja funkcioniše u punom kapacitetu, živa od sabaha do kasne večeri. Priču o muhađerskom džematu i prvoj džamiji u Potpeću ispričao nam je trenutni imam ovog džemata, Safet Efendija Esmić. Euzubillahi minash-shaytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ja sam Safet Esmić, imam džemata Potpeć, koji se nalazi pri Mežlisu islamske zajednice Srebrenik. U ovom džematu sam u službi već punih 15 godina. Džemat Potpeć je muhađirski džemat koji broji oko 400 domaćinstava, mahom naseljeni iz istočne Bosne, opštine Srebrenica, Bratunac, Zvornik i Vlasenice. Ovo mjesto, područje prije agresije je naseljavalo stanovništvo pravoslavne vjeroispovijesti, tako da ovdje nikada nije prije bila džamija. Gdje doseljavanjem ili dolaskom Bošnjaka, muslimana iz Podrinja, istočne Bosne, na ovo područje, rodila je se ideja za izgradnju ove džamije. Negdje oko 2007. godine smo krenuli sa izgradnjom ove džamije. Prije toga smo obavljali vjerske obrede u privatnim kućama. Želim da se zahvalim ili da iskoristim priliku. Za izgradnju ove džamije su učestvovali mnogobrojne džematlije, kako ovog džemata, tako i drugi i dijaspore, naravno Medžlisa islamske zajednice Srebrenik. Ova džamija je svečano otvorena 17. jula 2016. godine. Od tada u ovoj džamiji se obavljaju ili klanjaju svi pet vakti namaza, džuma namaz, bajram namaz i teravija namaz, naravno vjerska pouka subotom i nedeljom u naznačenim terminima i mnoga druga druženja. Ova džamija u džematu Potpeć se nalazi u prostor za klanjanje, zatim mahfil, sprat, dvije učione koje su na raspolaganju za vjersku pouku subotom i nedjeljom, za održavanje mektepske nastave. Jedna učiona koja je lijepo i dobro opremljena sa svim onim pratećim i obaveznim stvarima koje evo daju adekvatan način za izvođenje vjerske pouke za našu djecu u džematu Potpeć.